Voz na redovnoj liniji Doboj-Stanari-Doboj krenuo je na vrijeme. Krajem decembra već više od 3 decenije njim putuju najmlađe Dobojlije. Ove godine u kupeje je sjelo 173 mališana. Uzbuđenje nisu krili jer za mnoge je to jedino putovanje prugom. Meni je svaki poseban dan kad se vožim vozom, družim se, pričam se, budem tu s rođacima i jako mi je lijepo. Sjedim ovdje, uzmem i gledam kroz prozor, pa pričam s rođacima, to radim. Ovo mi je tek drugi put u životu da se vozim sa vozom i pa lijepo mi je kad gledam kroz prozor i vidim koliko brzo vozim. Dok su uživali u vožnji, obišao ih i Djed Mraz. Željeznica mu kaže olakšava posao. Željeznica tradicija njena je da organizuje voz od Doboja do Stanara, što mi olakšava mnogo posla. Zato što na jednom mjestu imam puno djeci, pa ne mora svakom djetetu posebno da dođem. U želji da djeci zaposlenih uljepšaju praznike, željeznice su uvele ovu liniju. Voz saobraća 2 dana. Jedan dan je rezervisan za Banja Luku, Prijedor i Novi Grad, drugog dana je Doboj, tako svake godine. Nadamo se da ćemo nastaviti i u buduće. Ove godine druženje sa Djedom Mrazom organizovano je za 308 mališana, najviše njih iz Doboja, gdje je i sjedište ovog preduzeća.